Eselamu alejkum za sve prisutne, za uvaženu decu. Čast mi je najaviti ešefa Murata Bašića, našeg specijalnog gosta iz Bosne i Hercegovine. Dobrodošli i nadam se da će vam biti ugodno na ovoj našoj dodjeli. Zapravo ove godine smo organizovali literarni konkurs na dvije teme: Palestina i šta škola Kur'ana znači za mene, pod pokroviteljstvom škole Kur'ana časnog Ebu Hanife u Sjenici. Cilj ovog literarnog konkursa je pre svega da probudi i osvježi želju za čitanjem i pisanjem kod nas u Sandžaku, u našoj Sjenici, posebno kod onih koji imaju talenta za pisanje, ali se ne usuđuju na to. Drugi cilj je da se povežemo sa stvarnošću i događajima u zajednicu i svijetu koji nas okružuju u svakodnevnici. Znači, literarni konkurs je imao komisiju za ocjenjivanje radova. Komisija je bila u sljedećem sastavu: naša predsjednica komisije Dženita Rahić, master akaida i komparativnih religija. Također, članice ostale komisije su naše uvažene i cijenjene profesorke škole, a to su Adela Mašović, master bibliotekarstva i komparativne književnosti, Leila Đakovac, master filolog bosanskog jezika i književnosti, Seniha Nišić, master engleskog jezika i književnosti, Amina Šoljanin, profesor, diplomirani bosanista. Na adresu škole ukupno pristiglo 73 rada. 61 rad, nažalost, nije zadovoljio kriterijume literarnog konkursa. Ali pre svega želim da se zahvalim i onima koji su učestvovali, a nisu prošli na ovom konkursu. I nadamo se da će i do godine biti realizovan sličan događaj gdje ćete moći da dopunite vaše radove. Sada bih predstavila grupu djece koja su spremila i govor i poruke našoj braći i sestrama u Palestini. Djeco, izvolite. Žao mi je što su ti oduzeli detinjstvo. Žao mi je što su vas vođe napustile. Žao mi je što te svijet iznevjerio. Žao mi je. Tvoja bol je i moja bol. Mi smo djeca, ali nas budi zvuk alarma, a vas zvuk bombi. Ja ustajem i govorim i mama da ću zakazniti u školu, a ti se budiš i gojka govori da bježiš. Ja perem zube, a ti rane. Ja perem lice, a ti krv. Ja idem u školu, a ti u rat. Ja pratim vijesti, a ti si ta vijest. Uzvikujem sloboda za Palestinu. Svi učesnici ovog literarnog konkursa su dobili i utešnu nagradu. Ako to nije neko od prvog ili drugog mjesta, to je nagrada u vidu sitnog poklončića za sve one koji su pisali i dali svoj doprinos na ovom konkursu. Naša draga Adela, na temu šta škola Kur'ana znači za mene, za djecu koja su učestvovala, nisu prošla, ja ću ih čitati, prozivati, dobit će ove utješne nagrade. Nedžma Graca, Lamija Latović, Amina Čolović, Adna Muminović, Emina Kurtović, Dželil Mujović, Adina Idinović, Darija Turković. To su djeca koja su pisala šta škola Kur'ana znači za mene i željela bih ih pohvaliti jer su radovi bili odlični, ali nažalost morali smo izabrati samo dva pobjednika. Na temu Palestina, djeca koja su pisala svoje radove, a nisu prošla, ali svakako će dobiti nagradicu, su Medina Šaljić, Hadžera Juković, Erna Višnjić, Mehmet Glogić, Merijem Bronja, Sanija Baltić, Majd Memić, Ajnur Bronja, Muhamed Glogić, Merijem Fijuljanin, Amina Fijuljanin, Uma Kabaš, Meira Ređović, Azra Balija, Merijem Tahirović, Muhamed Hamidović, Naida Latović, Ahmed Karišik,
Dalija Višnjić i Halima Kahrović. I sada smo došli do svečanog trenutka, proglašenje pobjednika. Sada ću zamoliti našu direktorku škole Kurana časnog Ebu Hanife da nam se pridruži i uruči nagrade pobjednicima. Erva Abukvajk Bujru. Na temu šta škola Kurana znači za mene, pobjednici su. Drugo mesto zauzela je šifra pod rednim brojem 0208 Minel Zeković. Bujru. Pođi s ove strane. Šta škola Kur'ana znači za mene? Kur'an, svijeta knjiga Islama, ima poseban značaj u srcima muslimana širom svijeta. Najveći doprinos tome imaju škole Kur'ana, mektebi i slična mjesta gdje se uče harfovi, sure, hadisi. Jedna od takvih ustanova je moja najdraža škola Kur'ana, Ebu Hanife. Od svoje četvrte godine života roditelji su me upisali u školu Kur'ana Sel Sebil. Kroz igru, zabavu i druženje sa svojim vršnjacima naučio sam i spoznao vrijednosti Allahovog Dželešanhu govora, blagodati Dunjaluka, poštovanje roditelja i učitelja, bogatstvo druženja i prijateljstva, smiraj srca i nadu za najlepšu nagradu prema kojoj svi zajedno težimo i sigurno koračamo dženet. Nekada je bila rutina, navika, obaveza, a sada moja najveća želja koju se posebno radujem i sa nestrpljenjem očekujem vikend i svaki naredni čas pun iznenađenja, novina, zanimljivosti o životu poslanika Muhameda alihi salam i njegovih ashaba. U školi Kur'ana Ebu Hanife sam naučio da čitam Allahov govor, našao mir, radost za svoje srce, naučio obavljati namaz i kao svaki vjernik prihvatio svoje islamske dužnosti radi dobrobiti Dunjaluka i Ahireta. Moja škola Kur'ana je potrebna mojem srcu, radost moje duše i sigurnost mog odrastanja i nada da ću Allahovom voljom uz pomoć svoje učiteljice postati hafiz Kur'ana i živjeti po pravilima Kur'ana. Prvo mesto osvojio je rad pod šifrom 2607 Sumeja Bibić. Šta škola Kur'ana znači za mene? Od svoje četvrte godine redovno idem u školu Kur'ana, Ebu Hanife. I dok sam manja bila, mama me je stalno vodila sa sobom u školu Kur'ana. Tako da je ona moj drugi dom i tamo se osjećam kao kod svoje kuće. U školi Kur'ana sam upoznala svoje prve učiteljice i drugare. Naše učiteljice su kao naše majke. One nas uče, odgajaju, paze, brinu o nama, baš kao i majke. Na časovima kroz različite aktivnosti učimo harfove, sure o poslanicima, o lijepom ponašanju. Tako nam učenje bude zanimljivije i lakše. U školi Kur'ana je neka posebna toplina koja mi grije dušu i tako se osjećam lijepo i srećno. Njene učionice su moje sobe, njene učiteljice su moje majke, njeni učenici su moje sestre i moja braća. Tamo se radost i tuga jednog učenika dijeli sa svima. Ako je jedan srećan, svi smo srećni, a ako je jedan tužan, svi smo tužni i svi se trudimo da tuđu sreću uvećamo, tuđu tugu ublažimo. Bolesnike obilazimo sa našim učiteljicama, često idemo na izlete, upoznajemo nove drugare, uvijek nam bude zanimljivo i lijepo. Ja sam u školi naučila mnogo sura, da lijepo učim Kur'an i mnoge islamske teme. Naučila sam kako pravi muslimani treba da se ponašaju i kako ja trebam da se ponašam i sada i kada odrastem. Svakog vikenda jedva čekam da odem u školu Kur'ana, da učim nešto novo i da se družim. U školi Kur'ana su svi srećni i veseli. Na drugoj temi Palestina sljedeća mjesta su osvojile drugo mjesto šifra pod rednim brojem 0612 Jusuf Tahirović.
Palestina. Draga Palestino, znam da prolaziš kroz težak period. Gube se mnogi životi, a posebno mladi. Volio bih da imam neku super moć, da pomognem mojoj braći i sestrama, ali je to nemoguće. Želim da znaš da si u mojim dovama, kao i u dovama sve djece Sandžaka. Molimo se Allahu svakog dana da vaše muke olakša i da nastavite bezbrižan i miran život, jer mir i sloboda nemaju cijenu. Ovo nasilje mora da prestane, da bi moja braća i sestra imali budućnost. Tamo ima mnogo talentovane i darovite djece koja mogu i žele da promijene svijet na bolje. Tu živi budući lekari, inženjeri, arhitekti, učitelji, hafizi. A to je ljepša i svjetlija budućnost. Allah neće dozvoliti da oni svoje snove ne ostvare, da se ponovo osjećaju bezbrino u svojim domovima, da opet u krug porodice dočekaju Ramazan i Bajram, da se raduju svakom novom danu u kome će biti zahvalni na svim Allahovim blagodatima. Djece Palestine su u našim očima kao i sva druga djeca svijeta, ali kod gospodara su na prvom mjestu. Naša nemoć je velika, a milost i moć Allahova je beskrajna. Allah u sreći i zaštiti ovaj narod, tim od sebe daj najbolji izlaz. I prvo mjesto zauzela je tema pod brojem 3041 ili ti Amina Karišik, autorica. Palestina. Majka mi je pričala da negde postoji zemlja koja se zove Palestina, gdje su godinama naša braća i sestre okupirani i mučeni. 7. oktobra mi je sve postalo jasnije. Od toga dana u našoj kući ništa nije bilo isto. Niko se nije smijao. Malo smo pričali i mnogo pratili vijesti. Za svakim obrokom majka bi plakala i govorila kako trebamo da budemo zahvalni Allahu što imamo šta da jedemo i što smo zajedno. Kad god bih uzela da pijem ili jedem, dovila bi Allahu da nahrani i napoji našu braću i sestre u Palestini. Nikad ih nisam upoznala i do sada nisam znala šta znači ljubav u ime Allaha. Oni su bili u mojim mislima i u mojoj duši. Uzimala bi abdest i klanjala kako bih na sežde dovila Allahu da im olakša. Mnogo bih voljela da ih sretnem u dženetu, da im kažem koliko ih volim, koliko sam tugovala i koliko sam ponosna na njih. Kad je bila pauza od bombardovanja, baš sam bila srećna. Crtala bi zastavu Palestine i dovila bi da se rat nikad ne nastavi. Međutim, počeo je opet i još nije prestao. Moji vršnjaci u Palestini su mnogo zreliji od mene. Odrasli su preko noći od straha, tuge, boli, gladovanja. Hvala im što sam zbog njih shvatila vrijednost škole, vrijednost učenja Kur'ana u miru, vrijednost bratovog zagrljaja. Sada ćemo čuti jednu prelijepu ilahiju u izvedbi Neđle Hamidović i Dine Baždar. Halali mi, brate dragi, što daleko sad sam ja, dok ti tražiš Božju pomoć i podršku sviju nas. Dok ti tražiš Božju pomoć
i podršku sviju nas. Palestino, Palestino, tvoje boli more krije, da ne puknu tužna srca, do krv naša zemljom lije. Da ne puknu tužna srca, do krv naša zemljom lije. Da prouči dovu za Palestinu. Uzvišeni Allahu, gospodaru svih svjetova, gospodaru vidljivog i nevidljivog, molimo te tvojim lijepim imenima i savršenim svojstvima kojima si sam sebe nazvao i opisao. Uzvišeni Allahu, pomozi islam i muslimane u Gazi, daj im skoru pobjedu. Uzvišeni Allahu, oni su bolesni pa ih izliječi, oni su gladni pa ih nahrani, oni su željni pa ih napoj, oni su istrpljeni pa im snage daj, i zato budi uz njih i zaštiti ih, i divan si ti pomagač i divan si ti zaštitnik. Amin.